Uroš Stanić, takmičar realitija Elita 8, podsjetio je Aneli Ahmić da bi njih dvoje mogli biti suočeni sa tužbom od strane Anelinog bivšeg partnera Asmina Durčića. Stanić je upozorio Aneli da će tužba stići na adresu produkcije realitija u Šimanovce, što bi značilo da bi njih dvoje morali da napuste realiti kako bi se pojavili na sudu. Ova najava izazvala je veliku pažnju među gledaocima, ali i samim učesnicima realitija. Uroš Stanić je istakao da je dobio informaciju o potencijalnoj tužbi od pouzdanog izvora, te da bi Aneli i on trebali ozbiljno da razmotre svoje dalje korake u realitiju. Nakon što je Uroš obavestio Aneli o mogućoj tužbi, njih dvoje su se povukli u tišini kako bi razmotrili situaciju. Aneli je bila vidno zabrinuta dok je Uroš pokušavao da je smiri i da joj pruži podršku. Ostali učesnici realitija također su bili šokirani ovom vešću, te su počeli da spekulišu o tome šta bi moglo biti uzrok tužbe. Ova vest je dodatno stavila Asmina Durčića u centar pažnje javnosti. On je već bio tema brojnih rasprava zbog svog odnosa sa Aneli, a sada je njegova moguća tužba dodatno podgrejala interesovanje za njegov privatni život. Mnogi su se zapitali zbog čega bi Durčić tužio Aneli i Uroša, te su počele da kruže različite spekulacije o mogućim uzrocima ovog pravnog spora.